Poštovani gledalci, dobro vam dan. Ovo su vijesti i radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Muslimani u regionu, ali i širom svijeta, juče su dočekali Kurban Bajram. Od Bor do Bajrakli džamije, od Begove do Al-Aqsa džamije, džamije su bile pune vjernika. U nekim dijelovima svijeta ni loša sigurnosna situacija nije spriječila vjernike da se okupe u džamijama i podijele radost ovog blagdana. Priču donosi Galip Gicić. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الله Kurban Bajram, uprkos brojnim sigurnosnim i COVID ograničenjima, vjernici širom svijeta obilježili su tradicionalno. Slike Meke. Umjesto 3 miliona vjernika, samo 60.000 u Safu i Tavafu, vakcinisani sa maskama u ihramima. Više od 10.000 vjernika Bajram namaz klanjali su u Al-Aqsa džamiji. Grad pod izraelskom okupacijom, vjernici, ne obazirući se na različite opasnosti, od ponedjeljka uveče počeli su se okupljati da bi iz džamije, koja predstavlja treće mjesto po važnosti u islamu, uputili Allahu dove i bajramske želje. U Afganistanu, gdje su u posljednje vrijeme intenzivirani napadi, džamije širom zemlje juče su bile pune vjernika povodom Kurban Bajrama. Sukobi u Afganistanu ne jenjavaju ni u jeku intenziviranih mirovnih pregovora. Sukobi su dodatno intenzivirani nakon majskog početka povlačenja stranih oružanih snaga. S druge strane, Aja Sofija, otkada je opet postala džamija, drugi put primila je vjernike za Kurban Bajram. Plato Sultan Ahmed ispred Hazreti Sofije tokom namaza bio je pretvoren u džamiju, kako bi svi koji su željeli mogli obaviti namaz. Aja Sofija kao crkva služila je 916 godina, do osvajanja Istanbula, kada je prema pojedinim historijskim spisima prodata turskom sultanu, pa je status džamije imala do 1934. godine, kada je pretvorena u muzej. Danas ova džamija jedna je od najposjećenijih u Evropi. Kurban Bajramski namaz održan je i u Zagrebu, ali većina vjernika zbog korone namaz je obavila u dvorištu džamije. Važnost simbolike žrtve bila je hudbanska tema tog bajramskog jutra u Hrvatskoj. U Sarajevskoj Begovoj džamiji tradicionalno je klanjan Bajram namaz. Centralnu bajramsku hudbu održao je Reis Ulema Husein Efendija Kavazović. Pored govora o značaju žrtve, Kavazović se osvrnuo i na bolne rane Bošnjaka, genocide i zločine, i pozvao svijet da više nikada ne dozvoli slične strahote. Za razliku od prošlog Bajrama, ove godine muslimanskim vjernicima u Srebrenici tokom Bajram namaza nije isključena struja, ali je gradonačelnik tog mjesta u manjem entitetu naredio skidanje banera sa bajramskom porukom, što je kod vjernika izazvalo negodovanje. Bajrakli džamije u Beogradu, Bor džamije u Novom Pazaru kao i islamski centar Gazilar bila su centralna mjesta za Bajram namaz u Srbiji. U bajramskim hudbama vjernicima između ostalog poručeno da je Bajram izraz čistih osjećanja, radosti i sreće koja se najviše osjeća u društvu. Oko 60.000 muslimana iz Saudijske Arabije nalazi se u Meki kako bi obavili petu islamsku dužnost hadž. Drugog dana Kurban Bajrama na mostu Džemret bacali su kamenčiće koji simbolizuju kamenovanje šejtana. I ove godine zbog pandemije koronavirusa milioni vjernika su spriječeni da obave ovu svetu dužnost, jer je Saudijska Arabija ranije objavila da zbog pandemije koronavirusa niko iz inostranstva neće moći biti prisutan. Bošnjačko nacionalno vijeće tradicionalno je upriličilo prijem povodom Kurban Bajrama, nacionalnog blagdana Bošnjaka u Sandžaku. Zvanicama se obratila predsjednica vijeća Jasmina Curić, a prijemu su prisustvovali vijećnici, gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac, konzul Turske u Novom Pazaru, kao i predstavnici javnog i kulturnog života. Kurban Bajram je blagdan koji ima posebno mjesto u našim životima i u našim srcima. Današnji blagdan je posvećen porodici i porodičnim vrijednostima, našim prijateljima i komšijama, ali i dan posvećen zajednici u kojoj svako od nas živi i doprinosi njenom razvoju. Bošnjaci ovdje u Sandžaku se imaju pohvaliti i ponositi mnogo čime, a posebno time što imamo vrhunskih stručnjaka i uspješnih predstavnika u svim oblastima.
Bajram namaz klanjan je u 8 od 22 nove izgrađene džamije na području Srebrenice. Dok su dočekivali hadžijski bajram, gradonačelnik tog mjesta uklonio je banere sa islamskom porukom. Narednog dana banere sa bajramskim pozdravom muslimanski vjernici su istakli na svojim objektima. Tim povodom za vijesti radiotelevizije Novi Pazar govori glavni imam Damir Efendija Pašalić. Htjeli smo da dostojanstvo dočekamo bajram, iskoristili smo naše objekte koje imamo, hvala Bogu, u gradu dovoljno, postavili smo te banere sa željom samo da čestitamo bajram. Naravno, posle bajrama, kada prođe sve to, vidjet ćemo na koji način ćemo to riješiti, naravno pravnim putem, i izboriti se da javni prostor u ovom gradu bude pristupačan svima. A kolegica Sandra Šabić bajram je dočekala u Srebrenici sa porodicom Pašić, starosjedljocima u tom bosansko-hercegovačkom gradu. Ebina Pašić već godinama čuva tradiciju i dočekuje bajramske goste. Imala sam želj da se vratim. Na jedan put, jedne noći, ujutru sam ustala i kaže, mame li, ja hoću da se vratim kući. Pa mama, gdje ćeš, ne imamo kući, gdje je zapaljeno, sve, ne ima. A tek je bio početak da se vraćao. I tako je, hvala Bogu, da je ona ustala, da smo te malo donacije dobili, što smo uradili. Da sam se ja vratila, bila sam kod djetrvi ovdje moji, oni se vratili prije meni. Je tako da sam bila i brez struje, brez vode. Nije Srebrenica samo ono da se teško ovdje živi, da nije to, jeste, Srebrenica nikada neće biti ono što je bila, jer kako će biti kad nema ljudi u ove moje dvije kuće od mojih rođaka, nema, jedan je imao 15, jedan 17, jedan 19 godina, to je mladost. I ja odmah kažem, ubijanjem jednog čovjeka nisi ubio samo jedan čovjek, jer najmanje još troje, jer bi se ono ženio, imao najmanje dvoje djece. Više od 3,4 miliona slučajeva koronavirusa i 56.000 smrtnih slučajeva registrovano je u svijetu tokom prošle sedmice, saopštila je Svjetska zdravstvena organizacija. To je povećanje za 12% u odnosu na sedmicu ranije. Navode da je broj država i teritorija u kojima je potvrđeno prisustvo visoko zaraznog delta soja koronavirusa povećan za još 7 od 13. jula, pa je sada registrovano 124 zemlje svijeta, navodi se u saopštenju. U zemljama regiona zabilježen je nagli skok broja zaraženih koronavirusom. U Hrvatskoj je u protekla 24 sata zabilježeno 146 novooboljelih. Prijavljena su 3 smrtna slučaja. U Federaciji Bosne i Hercegovine je u istom periodu analiziran 1041 test. 23 su pozitivna na koronavirus. Preminulih nije bilo. Porast broja zaraženih bilježe i Austrija, Engleska, Francuska i druge zemlje Evrope i svijeta. U Srbiji je u posljednja 24 sata potvrđeno 228 novih slučajeva zaraze koronavirusom. 10 pacijenata je na respiratoru, a 4 su preminula, saopšteno je iz Ministarstva zdravlja Srbije. Prema podacima štaba za vanredne situacije u Novom Pazaru je u protekla 24 sata analizirano 11 testova, od kojih ni jedan nije bio pozitivan na koronavirus. Nema pacijenata priključenih na respirator, jedna osoba iz Tutina je preminula uslijed posljedica izazvanih koronavirusom. Počela je isplata redovne novčane naknade nezaposlenim licima za jun. Isplata se vrši preko Banke Poštanske štedionice, saopšteno je iz Nacionalne službe za zapošljavanje. Privremenu novčanu pomoć za jun osobama koje žive na i izvan teritorije Kosova isplata počinje sutra, navodi se u saopštenju Nacionalne službe za zapošljavanje. U Sandžaku sutra pretežno sunčano uz slab do umjeren razvoj oblačnosti. Jutarnja temperatura od 12 do 18, najviša dnevna od 27 do 30 stepeni. U Novom Pazaru sutra umjereno oblačno, jutarnja temperatura 11, a najviša dnevna oko 25 stepeni. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavamo vijesti. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.